Za različite oblike nasilja u porodici u buduće bi se u zatvoru moglo provoditi od 2 do 5 godina duže nego što je trenutno slučaj. Iz Autonomnog ženskog centra poručuju da se ne protive povećanju kazni, ali da problem nije u visini sankcija, već u odbacivanju velikog broja krivičnih prijava protiv nasilnika, što žrtve često demotiviše da pokreću postupke. Generalno, kazne za nasilje u porodici su uslovne osude, i dosta je ta naša kaznena politika sudija blaga prema učiniocima nasilja u porodici, ali ne samo sudija. Mi čak vidimo da i tužioci se ne trude dovoljno u određenim slučajima da prikupe dodatne dokaze da bi predložili težu sankciju. Nije uslovna osuda problem sama po sebi, problem je što ona nema nikakav nadzor oko toga. I ono što žene takođe kažu, to je da kad dobiju uslovnu osudu, u principu možda fizičko nasilje prestane, ali psihičko se nažalost nastavi. Izmenama se, pored većih zatvorskih kazni, predviđa i doživotni zatvor za krivična dela koja se odnose na silovanja i obljube. Budući da su seksualni prestupnici često povratnici, iz Centra za nestalo i zlostavljeno decu za Euronews kažu da je ovo jedini način da se silovatelji sklone sa ulica. Kada razgovarate sa stručnjacima, svi će vam reći da je resocijalizacija, rehabilitacija tih ljudi gotovo nemoguća. Zbog toga smatram da bi pooštravanje ovih kazni, kako je i najavljeno, može doprineti i preventivno u smislu da ljudi kada počine krivično delo silovanja, na primer, ne mogu više izaći na slobodu, i po meni to jeste nešto što apsolutno podržavam i smatram da može doneti korist celom društvu. Ipak, prema postojećem krivičnom zakoniku, doživotni zatvor neće biti doživotni ukoliko sud prestupnika pusti na uslovni otpust, odnosno nakon odsluženih 27 godina zatvora, što nije moguće samo za najteža krivična dela. Iz Autonomnog ženskog centra ukazuju da čak i kada učinioci teških krivičnih dela posle nekog vremena izađu na slobodu, problem nastaje zbog nedostatka praćenja njihovog daljeg života, čime oni za sistem postaju nevidljivi. Dušan Ilić, Euronews.